danas smo u Zemunskoj bolnici i pokrećemo novu akciju klime za porodilišta. Elcom Trade se odlučio da donira 50 klima uređaja i sa tih 50 klima uređaja počinjemo praktično akciju klime za porodilišta. A kako će se raspodeliti tih 50 klima? 50 klima svakako nije dovoljno da se snabdeju sva porodilišta u Srbiji, ali smo mi u saradnji sa Ministarstvom zdravlja uradili dobru analizu trenutnih potreba porodilišta u Srbiji i fokusirali se na 24 porodilišta koja imaju najveće potrebe za klima uređajima i tih 24 porodilišta će biti primaoci ove donacije. Jedan klima uređaj koji smo dobili od Blitz fondacije postavit ćemo u operacionu salu našeg porodilišta i veoma će nam značiti, obzirom da sada u toku leta dnevne temperature budu i preko 35 stepeni, tako da u operacionoj sali ponekada budu i preko 30, što naravno krši ugođaj i operacionoj ekipi, ali takođe i ženi koja je u sali, tako da će nam ta klima zaista doprineti da nam se temperatura u sali drži na optimalnih 18 do 22 stepena, što će svakako doprineti ugođaju naših porodilja. Prosto, prateći Blitz fondaciju koja iz meseca u mesec pravi razne akcije i donacije, to nam se dopalo i zato smo se odlučili da se priključimo toj akciji pod rukovodstvom Ministarstva zdravlja i Blitz fondacije, tako da su oni izabrali prioritet kojim porodilištima ide najviše. Naša donacija je 50 klima uređaja sa ugradnjom, prosto da omogućimo mališanima koji dolaze da se bolje adaptiraju, koji dolaze na sve, da se bolje adaptiraju na nove uslove. Jeste ponosni što ste deo jedne ovakve akcije? Neopisiv osjećaj, neopisiv. I svakom preporučujem ko može, neka se javi u Blitz i neka nastavi ovu akciju.